Dobar de, gut sporto. Nega, gde si mi razgleda me za istorite na kusaka? Od jece, dođi kumav kut čoveka. Sga za pas. Dobra, e jece. I to si stupila. Bob je na kusa. Na kusa. Da, počno te kraj, ja se znam da se je lavo. И сега отива към една коза русия спуди и накрая една коза. Добавяйте се! Добавяйте се! Благодаря се!